Ministar odbrane u vladi Srbije Nebojša Stefanović je nakon sastanka sa ambasadorom Republike Austrije u Beogradu Nikolausom Luterotijem istakao ulogu i značaj bilateralnih odnosa Republike Srbije i Republike Austrije, koji beleže trend konstantnog intenziviranja i razvoja, kao i kontinuiranih susreta na visokom nivou. Ministar odbrane je podsjetio i da je za Srbiju značajno očuvanje i unapređenje dobrih odnosa sa stranim partnerima, posebno sa drugim vojno-neutralnim državama. On se zahvalio austrijskoj strani kao najvećem kontributoru snaga KFOR od svih zemalja članica partnerstva za mir. Ambasador Luterotti čestitao je ministru Stefanoviću imenovanje na novu dužnost i poželeo mu uspeh u daljem radu. Ocenio je da je saradnja u oblasti odbrane između Republike Srbije i Republike Austrije na visokom nivou i izrazio uverenje da će i u narednom periodu nastaviti da jača, kako na bilateralnom, tako i na multilateralnom planu.